Pobednik svetosavskog turnira u malom fudbalu je ekipa Metal Plast iz Blaca. Oni su u finalu pred punom halom Goran Rejičević u Brusu pobedili ekipu Zodek Sem Zlatari rezultatom 3:1. U utakmici za treće mesto tim iz Aleksandrovca Miki Frizer savladao je kruševački Mi Grad sa 4:3. Najbolji igrač turnira je Predrag Valjarević, najbolji golman Miloš Ćirković, obojica iz ekipe Metal Plast. Sa 7 postignutih golova najbolji strelac turnira je Marko Babić iz aleksandrovačke ekipe Miki Frizer. Pehare i medalje uručuje predsjednik Fudbalskog saveza Rasinskog okruga Vladan Gašić. Pobednicima je pripala i novčana nagrada od 150.000 dinara, drugoplasiranom timu 80.000, dok je nagrada za treće mesto 40.000 dinara. U pobedničkom taboru smatraju da je nagrada otišla u prave ruke. Turnir su, prema rečima fudbalera Metal Plasta Dušana Vukajlovića, obeležili dobar fudbal, pune tribine i izuzetna organizacija. Pa sve u svemu jedna velika borba sa starim poznavalicima, inače svi smo međusobno drugari, ali jedna odlična ekipa, jedna odlična utakmica, dostojna velikog finala ovog velikog turnira koji je stvarno ove godine bio organizovan na visokom nivou i mislim da smo opravdali očekivanja brojnih navijača i ostalih simpatizera koji su pratili ovo finale večeras. Mi svaki igramo dugi niz godina ovakve turnire i zimske i letnje, tako da uvijek se trudimo da pružimo svoj maksimum. Sada da li nekad izostane neki pehar manji ili više, ali trudimo se makar da dođemo uvijek do finala i na kraju osvojimo prvo mesto. Uvijek je lepo da se vide u stvari pune tribine, tome jeste čar i poenta svega ove organizacije, gde dolaze mnogi humanitarne akcije na konto tih svih navijača, što je jedan veliki plus, tako da svaka pohvala za Brusku opštinu koja iz godine u godinu raste kao i kolektiv i kao sportski kraj, da kažem, koji sigurno priželjkuje što više ljudi kao što je bilo čas. Uz čestitke pobednicima na osvajanju turnira, direktor sportskog centra Marko Vilimonović u ime organizatora zahvalio se svim učesnicima na iskazanoj fair play borbi. Što se tiče samog turnira ove godine, prijavljen je rekordan broj ekipa, ukupno je bilo 24 ekipe na turniru. Ovde je prošlo više od 240 dobrih fudbalera. Poseta je bila, kao što ste videli i u snimu, izvanredna. Bilo je preko 6.000 ljudi za ovih 10 dana koliko je turnir trajao i ispred Ustanove za fizičku kulturu Sportski centar kao organizator mogu biti zadovoljan celokupnom organizacijom i celokupnim turnirom ove godine. Potrudili smo se da koliko bude zanimljivo na terenu, toliko bude zanimljivo i publici. Naravno, organizali smo nagradne igre za publiku i video sam da je publika ovih 10 dana stvarno uživala i punila svako veče halu sportova Goran Rejičević. Povezali smo mnogo dobrih stvari u ovih zadnjih 10 dana, učinili smo i dobro delo i plus dobar fudbal se igra u hali, tako da smo svi prezadovoljni. Mislim da ovaj turnir raste iz godine u godinu i mi ćemo se potruditi već sledeće godine da dignemo još na neki veći nivo i da prikupimo što više ekipa. Finalu je prethodio revijalni meč između veterana fudbalskih klubova Kopaonik i Trajal, u kojoj su Brusjani bili bolji. Izlazak timova učesnika finalne utakmice publika je pozdravila balonima u bojama srpske zastave. Organizatori opština Brus i Ustanova za fizičku kulturu Sportski centar i ove godine obezbedili su za publiku veliki broj vrednih nagrada. Na turniru, koji je imao i humanitarni karakter, za Brusjanku Juliju Lukić prikupljeno je preko 74.000 dinara.